عيد الشعر يا ربيب المعالي أويلا عيد الشعر يا ربيب المعالي أويلا وسقرت سحائب الألحان أويلا وسقرت سحائب الألحان أويلا صحبة الخير وقد أشرق نور أويلا صحبة الخير وقد أشرق نور أويلا من محياك قد أضاء كياني أويلا من محياك قد أضاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زهر لبريق الله جل شانه في دنس مصلوات السلام نبوسني الله وقسنيك محمد صلى الله عليه وسلم. قال أزويشني الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبيكو يبريته bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću, nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Draga braćo, večeras ćemo za Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć završiti sa našim govorom o stvarima koje će se dogoditi pred sudnji dan. I sljedeće naše predavanje, uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć, vraćamo se na ajete i sure Al-Kahf, koje ćemo tumačiti. U prošlom predavanju je bilo govora o Deđalu i o pojavi Deđala, kao što ste vidjeli i čuli, čovjeka kojeg je opisao i nagovijestio poslanik sallallahu alaihi wa sallam da će doći, koji će tvrditi da je božanstvo, kome će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dati određene mogućnosti da bude kao iskušenje ljudima. Naravno, napominjemo da su sve to stvari od velikih predznaka sudnjeg dana, što znači da se još uvijek nisu dogodile, nego da će se dogoditi. Međutim, večeras ćemo govoriti o posljednjem, da tako kažemo, tih velikih događaja, a to je o silasku Isa alaihi salam. A to je o silasku Isa alaihi salam. Vi cijena, braćo, znate da nam uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu govori o poslanicima. I govori nam o imenima jednog broja poslanika. I o tih poslanika o kojima nam uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala govori je Isa alaihi salam. Ili kako ga kršćani, ili kako ga kršćani nazivaju Isus. I naravno da je od osnovnih temelja islamskog vjerovanja da čovjek vjeruje da je Isa alejhi salam poslanik od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I ako bi bio musliman negdje ili nekada koji bi zanegirao i rekao Isa nije poslanik ili na'udhu billahi ta'ala opsovao Isa alejhi salam, on sa tim po konsenzusu islamskih učenjaka postaje nevjernik. On sa tim postaje šta? Nevjernik. Zato što onaj ko porekne jednog poslanika kao da je porekao sve poslanike. Ko porekne jednog poslanika kao da je porekao sve poslanike. Međutim, da se malo samo zadržimo na tome kako Kur'an gleda na Isa alejhi salam i na njegovu majku. Vi znate da u kuranskoj suri, da u Kur'anu ima cijela kuranska sura koja se zove sura Maryam. Sura Maryam. Koja je dobila ime po majci Isa alejhi salam. Također znate na koliko mjesta u Kur'anu se spominje Isa alejhi salam. Međutim, islamsko vjerovanje je da je Isa alejhi salam samo poslanik od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što su bili i prijašnji poslanici, to jeste poslanici prije. Dok su kršćani Isa alejhi salam uzeli za Boga i vjeruju da je on šta? Da je on Bog ili Božji sin. I zato ako bi se vratili na historiju kršćanstva, vidjeli bi da kršćani u samom početku nisu vjerovali da je Isa Bog, niti da je božanstvo, ili da išta u sebi ima božanstveno. Međutim, nakon određenog vremena, počeli su da mijenjaju svoju vjeru, da mijenjaju svoje uvjerenje, dok nisu došli do toga da su počeli. A drugi koji nisu to vjerovali, morali su da vjeruju da je Isa Bog.
Međutim, kao što smo rekli, vidimo na koliko mjesta da uzvišani Allah subhanahu wa ta'ala govori da Isa alaihi salam samo šta? Poslanik, kao što su bili i drugi poslanici. Međutim, od vjerovanja islamskog koje je došlo i u Kur'anu i u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, jeste da će se Isa presudnji dan vratiti. Da će se Isa presudnji dan vratiti. I ono u što vjeruju kršćani, u što vjeruju židovi, da su ga židovi ubili, Allah dželle šanu kaže da je to neistina. Nego uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Nego ga je Allah sebi uzdigao i tijelom i dušom. I zato je Isa alejhi salam poslanik kojeg je uzvišeni Allah uzdigao sebi, međutim nije ga uzdigao i uzeo samo dušom, nego i tijelom i dušom. I zato uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u 61. ajetu sure Az-Zukhruf. Obratite pažnju na ove stvari, zato što ćemo na kraju spomenuti i govoriti o onima koji negiraju povratak, odnosno dolazak Isa alaihi salam. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u 61. ajetu sure Az-Zukhruf kaže وَإِنَّهُ لَا عِلْمٌ لِسَّاعَ. I on je uistinu od predznaka sudnjeg dana. On, ovdje nije rečeno ko. Međutim, ova zamjenica se odnosi na Isa alaihi salam. Zato što je prethodno u prijašnjim ajetima, u sure Zuhruf, prije 61. ajeta, bilo govora o Isa alaihi salam. I zato komentatori Kur'ana kažu, iako jedan broj njih, kažu da se to odnosi na Kur'an. To jeste Kur'an je od znakova sudnjeg dana. Međutim, ispravno je mišljenje da se to odnosi na Isa alaihi salam. Znači 61. ajet sure Zuhruf. Također u suri An-Nisa, gdje uzvišeni Allah govori o tome kako oni kažu da su ga ubili, odnosno da su ga razapeli. Allah dželle šanu kaže: "Wama qataluhu wama salabuhu, walakin shubbiha lahum." Kaže niti su ga ubili, niti su ga razapeli, walakin shubbiha lahum, nego se njima to pričinilo. Nego se to njima pričinilo. To jest razapeli su drugog. A učinilo im se da je to ko? Da je to Isa alejhi salam. I onda uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Bar rafa'ahu Allah ilayhi." Nego ga Allah sebi uzdigao. Kao što smo rekli. I onda uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nam govori o tom njegovom povratku. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala وَإِمْ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلِهِمْ شَهِدًا. I nema ni jednoga sljedbenika knjige, to jeste kršćanina, niti židova, a da u njega neće povjerovati prije njegove smrti. To jeste prije smrti Isa alaihi salam. To jeste kada se on vrati i kad dođe sa onim pozivom za kojim će doći, o čemu ćemo govoriti, svaki kršćanin koji se u tom njegovom vremenu zatekne, povjerovat će u njega onako kakav on jeste. A na sudnjem danu će biti svjedok protiv njih. I subhanallah, uzvišeni Allah, Jelešanuhu je učinio i da će, da na sudnjem danu najveći svjedok protiv današnjih kršćana koji obožavaju Isa alaihi salam, da upravo Isa alaihi salam bude najveći svjedok protiv njih. Jer kao što je došlo u suri Al-Ma'ide, da će ga uzvišeni Allah dželle šanuhu pitati: o Isa, jesi li ti rekao uzmite mene i moju majku za dva božanstva mimo Allaha? Pa će tada Isa odgovoriti: subhanaka, neka si ti uzvišen, meni nije bilo niti priličilo da govorim ono o čemu nemam znanje. Kad su pitanju hadisi u kojima Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o povratku Isa alejhi salam, obratite pažnju na sljedeću stvar. A to je da smo u prethodnim predavanjima rekli da je veliki preznak sudnjeg dana da će Allah dželle šanu dati da se među muslimanima pojavi halifa, vođa koji će se zvati Muhammed sin Abdullah. Isto kao što ima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to jeste imam Mahdi. Međutim, napomenuli smo da Mahdi koji je došao u hadisima i u kojeg vjeruju ahli sunnat wal jamaat, da nema nikakve veze sa Mahdijem u koga vjeruju šije. Jer šije vjeruju da se on rodio prije 1200 godina i da je dan danas živ, da je nesto neđe u nekakvom tunelu i da čeka da se ponovo pojavi. I onda također vjeruju da on kod sebe ima cijeli i kompletni pravi Kur'an, a da ono što u stvari mi imamo kod sebe, da je to samo trećina Kur'ana. Znači ne vjeruju da ono što se danas kod nas nalazi, da je to cijeli Kur'an, da Allah Jelešanu sačuva, nego kažu njihovi imami su poznavali i ima Mahdi kod sebe, ima taj pravi Kur'an. A ovo što mi
je li obična raja, imamo, kažu, to nije pravi Kur'an da Allah Đelešanu sačuva od takvog vjerovanja. I onda smo također rekli da u tom vremenu, da kao što nas obavijestio poslanika alihi salatu salam, da će doći do velikog sukoba između muslimana i kršćana. I također u tom vremenu da će se pojaviti Dajjal, o kojem smo govorili u prošlom predavanju. I rekli smo također da onaj koji će ubiti Dajjala, da će to biti Isa alihi salam. Normalno na samom početku da znamo da ona predavanja u kojima smo govorili, kako je poslanik alejhi salatu vesselam nagovijestio neke stvari pa su se desile. Pa rekao mu ashabu kako će biti ubijen, pa rekao mu kako će biti ubijen, rekao mu kako će biti ubijen. I vidjeli smo kroz istoriju da se sve to upravo tako desilo ko što je obavijestio poslanik alejhi salatu vesselam. I da ni jedna stvar, da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao da će se tako desiti, a da se desila drugačije, nije bilo. I zato isto tako vjerujemo da se ono o čemu nas obavijestio poslanik alejhi salatu vesselam da će se desiti, u to vjerujemo bez da kažemo pa kako je li to moguće. Jer, draga braćo, mi iz dana u dan gledamo čuda. I kako uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala daje ljudima čuda, da ljudi vide. Da sve to, da tako kažemo, bude kao dokaz. Da sve ono o čemu Allah dželešanu govori da će dati, da će to uistinu dati i da je to moguće da se desi. I zato, kada upitam Isa alejhi salam, ima Muslim je zabilježio u svom sahihu od Nawas ibn Sam'ana radijallahu ta'ala anhu da je poslanik alejhi salatu vesselam govoreći o Dajjalu koji će biti najveće iskušenje čovječanstva, da će sijati tu smutnju po zemlji. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam: "Fayanzilu Isa ibn Maryam 'inda al-manarati al-bayda sharqi Dimashq." I kaže onda će se spustiti Isa alejhi salam kod bijele munare istočno od Damaska. Hadis u Muslimu, gdje u Muslimu, od ashaba koji se zove Nawas ibn Sam'an, kaže, zatim će se spustiti Isa, sin Marijamin, kod bijele munare istočno od Damaska. Kod islamskih učenjaka je došlo govor gdje ovo mjesto, gdje bijela munara istočno od Damaska. Pa jedan broj islamskih učenjaka kažu da je to munara Emevijske džamije. Čuli ste u Damasku da ima velika Emevijska džamija, to je velika, ogromna džamija, znači ko stadion. Kad pokušao da nabiješ loptu s kraja na kraj, ne bi moglo. Kažu munara koja je na istočnoj strani, to jeste lijevo od kible, međutim mislim da niko od vas nije bio, lijevo od kible se nalazi istočna munara. Jedan broj ulema kažu to je ta munara gdje će se spustiti Isa alejhi selam. Drugi broj ulema kaže da se to ne odnosi na tu munaru, nego da u istočnom dijelu Damaska u istinu ima jedna bijela munara i da će se tu spustiti Isa alejhi selam. I ono stvarno koje je bio u Damasku, znači u istočnom dijelu Damaska se nalazi jedna munara koja je u stvari ono i jest munara i nije munara. Znači ona je kao munara, međutim nalazi se na vratima, na jednim velikim vratima gdje je bio ulaz u stari grad prije. I to je uistinu u istočnom dijelu Damaska. Ja dok sam studirao u Damasku, stanovao sam u jednom pregrađu istočno Damaska i uvijek kada bi prolazili, morali bi da prođemo pored te munare. I ona je uistinu bijela i nalazi se u istočnom dijelu Damaska. Međutim, jedan broj ulema kaže da to ovaj hadis ne mora da znači da će se spustiti tu, nego da će se spustiti u dijelu koji je istočno Damaska. Koji je istočno od Damaska. Pa jedan broj uleme, među njima Hafiz Suyuti, kaže da će Isa alejhi salam u stvari spustiti se u Bejtul Maqdis. To jeste u današnji Kuds, u današnji Jerusalem. Jer kao što ćemo vidjeti iz drugih hadisa, da će muslimani tu biti okruženi od strane Dajjala. Od strane Dajjala. Koliko se sjećam, a nisam siguran 100%, da šejh rahmetullahi alejhi, uvaženi šejh Abdul Qadir Arnaut, kada je govorio o me, da je govorio da hadis upućuje da će Isa alejhi salam se spustiti istočno od Damaska. Znači, ne mora da bude da će biti baš u Damasku, nego, znači, jedan dio ili jedna periferija koja će biti istočno od Damaska. Inače, istočno od Damaska se nalazi, tako da kažemo, jedna periferija koja se zove El-Ghuta.
koja se zove El Guta, odnosno Guta. Poslanik alejhi salatu wasalam je obavijestio i nagovijestio da će tu biti logor muslimanske vojske kada bude ona velika bitka između kršćana i muslimana. I zato, s obzirom da i taj dio spomenut u hadisima, postoji mogućnost da će se baš spustiti u taj dio, a i postoji mogućnost da će to biti u Bejtul Maqdisu, jer on također istočno od samog Damaska, a Allah najbolje zna. Dobro. Kada će Isa alejhi salam se spustiti? Znači, mislimo ovdje, napominjemo, misli se na spuštanje i dušom i tijelom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas obavijestio u hadisu koji smo citirali prije, hadis koji zabilježi ima Muslim u svom sahihu, od Ebu Hurejre radijallahu ta'ala anhu, kada je poslanik alejhi salatu ve sellem spomenuo Dajjala, pa kaže, isprema će se za borbu protiv Dajjala, ko muslimanska vojska. I kaže, reda će safove. I proučit će se i kamet da obave namaz. To jeste šta? Znači, iako je takva situacija, znači borbe, znači klanjat će džematile. I zato je došlo u Kur'anu da i kada je borba, da muslimani klanjaju u džematu. Međutim, kako? Ako je strah, ako je velika borba, došlo je pojašnjeno kako će klanjati namaz u džematu. Međutim, u svakom slučaju, znači pogledajte, znači ovdje obraćamo pažnju, znači, šta za muslimana znači namaz? Jer znamo, draga braću, da namaz je prva stvar za koju će čovjek biti pitan na sudnjem danu. Ne samo u smislu tvojeg obavljanja namaza, nego kakav je to namaz, koliko si skrušen, jesi li skrušen, nisi li skrušen, potpunjuješ li, upotpunjuješ li, prije namaza, poslije namaza, namaz u džematu i tako dalje. I zato vidimo da iako će odmah iza njih, iza zidina, kao što će doći, biti to najveće iskušenje za čovječanstvo, biti Dajjal, neće i to spriječiti da obave namaz u džematu. Međutim, Isa a.s. kada se spusti i u tom periodu, znači normalno rekli smo da je tada Dajjal prisutan sa svojim sledbenicima. I u prošlom predavanju smo o svemu tome govorili. Međutim, tolika će biti fitna od Dajjala da će muslimani se zatvoriti u samo jedan grad. U samo jedne, tako da kažemo, zidine. A to je zidine grada Bejtul Maqdisa, odnosno Kudsa, ili današnjeg Jerusalema. I tu će obaviti onaj namaz u kojem se kaže, u kojem poslanika alaihi salatu wasalam kaže, doći će Isa alaihi salam, ili kako će vama biti kada vam dođe Isa alaihi salam, a imam će biti jedan od vas. I kada su oni poredali se, da obave namaz, sići će Isa alaihi salam, doće Isa alaihi salam. Znači s tim što shodno prethodno što smo rekli, da postoji mogućnost da će doći odmah tu njima, da će to biti njegov prvi silazak, ili da će prvo sići u Šam, pa da će doći do njih do Bejtul Maqdisa. I onda će tada, fa yakulu emirum, kao što je došao hadis u Muslimu, kod Ebu Hurejre radijallahu ta'ala anhu, njihov emir, njihov vođa. A u drugim hadisima je došlo da je to Imam Mehdi. On će iz poštovanja prema Isau alaihi salam reći, salli bina, dođi i ti nam budi imam, ti nam obavi namaz. Pa će on reći, ne, vi ste preći da jedni drugima budete imami, te krimete Allahi li hadhihi l'umme, iz počasti prema ovome ummetu. I Isa alaihi salam će odbiti da bude imam, nego će pustiti imama, to jeste imama Mehdija, da on bude imam. Kada završi sa ovim namazom, znači rekli smo da će biti okruženi od strane Dajjala. Hadis je došao u sahihu Ibn Huzejme od Ebu Umame radijallahu ta'ala anhu. Hadis koji je vjerodostojan, da će kada završi sa namazom, da će Isa alihi salam reći iftahul bab, otvorite vrata. Koja vrata? Vrata od kojeg su se, znači gdje su se zatvorili od Dajjala. I zato je došlo u jednoj predaji koji je zabilježi Ebu Nu'aym u svom dijelu El Hilje, da kaže, da se prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, mada ne znam vjerodostojnost ovoga hadisa, da je rekao, muslimani će imati tri utvrde. Znači, bit će tri mjesta koje su utvrde muslimanima. Kaže, to je mjesto Guta, znači ono o kojem smo rekli, gdje će se utvrditi kada budu imali veliki sukob sa kršćanima. Druga utvrda je Bejtul Maqdis, gdje će se utvrditi i zaštititi od Dajjala. I treća utvrda je Sinajska gora,
gdje će se utvrditi od naroda Ja'đuđ i Ma'đuđ kao što će doći. I kaže onda da će Isa alejhi selam reći iftahul bab, otvorite vrata. I kaže kada otvore vrata, iza vrata će biti Dajjal. Iza vrata će biti Dajjal. I onda će, kao što smo također spomenuti, kada ga vidi, počeo će da se topi kao što se topi so u vodi, kao što je rekao poslanik alejhi salatu vesselam. Jer smo rekli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da Isa alejhi selam kada siđe, da će mu Allah dželle šanu dati miris, da će imati miris, svaki put kada taj miris dođe do nevjernika, onoga koji nije musliman, da će on tada, da će tada umrijeti. Kada Isa alejhi selam ubije Dajjala, kao što smo rekli, na vratima grada koji se zove Lud, i to je jedan od gradova nedaleko od samog današnjeg Jerusalema, kao što je došlo u hadisu Muslima, također od Nawas ibn Sam'ana radijallahu ta'ala anhu, tada će doći jedan drugi musibet, jedan drugi belaj. A to je onaj belaj i musibet koji je spomenut u suri Al-Kahf. I spomenut je također još jedan put u Kur'an, u suri Al-Anbiya, a to je narod Ja'đuđ i Ma'đuđ. To je narod Ja'đuđ i Ma'đuđ. To su dva naroda koja će izaći pred sudnji dan, koji će biti mnogo, mnogo. Koji će biti mnogo, mnogo. Imam Tirmizi je zabilježio hadis u svom sunanu od Imran ibn Husayna radijallahu ta'ala anhu. I braći, ovaj hadis, obratite pažnje, ovaj hadis, znači uopšte, jer nije vezan samo za Ja'đuđ i Ma'đuđ. A to je da će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu reći Adamu alaihi salam. Da će reći Adamu alaihi salam iba'ath bi'than nar. Da će reći Adamu alaihi salam izdvoji ljude koji su za jahannama. Izdvoji ljude koji su za jahannama. Pa će Adamu alaihi salam reći a šta su to? Ko su to? Koliki je to broj ljudi koji su za jahannama? Pa će mu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala reći min kulli alfi. Od svakoj hiljadu ljudi 999 za vatru, a jedan za džennet. 999 za vatru, a jedan za džennet. Pa se u tom hadisu kaže da je to moment kada će dijete osjediti. Da je to moment kada će dijete osjediti i kada će trudnica pobaciti svoj plod. Jer uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na suri Al-Hajj kaže o ljudi, bojite se svog gospodara. Zaista je potres na sudnjem danu velika stvar. I onda kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ko vidi taj dan, kada vidite taj dan, vidjet ćete ljude koji idu kao da su pjani, ali nisu pjani. I vidjet ćeš ženu, trudnicu, kako će pobaciti svoj plod. Od velikog straha na taj dan. Od velikih strahota, draga braćo, na taj dan. I zato zamislite taj moment kada su ljudi poredani i kada će biti rečeno od svake hiljade 999 za džahennama, a jedan za džennet. La ilaha illallah. Kako sebe vidi čovjek na tom danu? Draga braćo, ovo su riječi Allahu poslanika alaihi salatu wasalam. Niti su moje riječi, niti tvoje, niti ovoga, niti onoga. To su riječi poslanika alaihi salatu wasalam, za koje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže da on ne govori po svom hiru, nego da je to objava što mu se objavljuje. I zamisli sebe na tom danu, da ćeš biti u skupini ljudi od koji će reći od ovih hiljadu samo jedan u džennet. La ilaha illallah. Koliko bi se tu čovjek ponadao? Zamisli tog straha i tog momenta. Ljudi danas pričaju svakodnevno. I omladina danas svakodnevno priča o tome kako se spremaju za ispit na fakultetu ili u srednjoj školi. Kako ih ufati trema, kako ovo, radi čega la ilaha illallah. Međutim, koga faća strah, koga faća briga od nas, kada pričamo jedni sa drugima, kada spominjemo sudnji dan, kada spominjemo strahote sudnjeg dana, nego u našem govoru ima šale, šale je dozvoljena u islamu, ali ima šale u našem govoru koje na nas vodi u haram, što je Allah dželle šanuhu zabranio. Pa se šalimo i govorimo i smijemo se,
A govorimo o stvarima koje uzvišeni Allah dželle šanuhu zabranio. Kakav nas obuzima strah kada spomenemo sudnji dan, kada spomenemo džehennem, draga braćo. Poslanik alejhi salatu vesselam nas obavijestio da će najblaža kazna stanovnicima džehennema biti, da će u vatri biti, da će u vatri biti do svojih članaka, a da će im mozgovi vreti od vrućine. Da će im mozgovi vreti od vrućine. A poslanik alejhi salatu vesselam nam također kaže da će čovjek jednu riječ izgovoriti i da će jedna riječ izaći iz njegovih usta koja je od Allahove srdžbe, pa će u džehennem biti bačen 70 godina. Pa će u džehennem biti bačen 70 godina, jedna riječ. Zato što si rekao na svog brata, što si ga omalovažio, ili čak možda što si namigo, nisi ništa rekao, ali si namigo drugom, pogledaj ga kakav je. Omalovažio si svog brata, uzeo si njegovu čast. 70 godina. Čovjek može biti radi te jedne riječi, biti bačen u džehennem da Allah dželle šanuhu sačuva. Pa kako onda, ako smo nemani svom namazu? Da ne kažem da Allah sačuva ako smo namaz ostavili, ako namaz propuštamo, ako namaz ne klanjamo u njegovom vremenu, da nas uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala sačuva od fitnaluka i ovog i onog svijeta. Pa poslanik alejhi salatu wasalam, kada je ovaj hadis o hiljadi i o 999 rekao i citirao pred ashabima, kažu da su takvi bili, da su takvog izgleda bili, da je to takvog, da je to tako rezultiralo kod njih, kaže da nisi mogao kod njih da vidiš jednog smiješka. Da nisi kod njih mogao da vidiš jednog smiješka. Jer ashabi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam su stajali i gledali i slušali Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i sve ono što bi rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušlo bi u njihova srca. Ne bi ušlo samo u njihove uši. Da to uđe na jedno, na drugo izađe. Ili da uđe pa da čovjek razmišlja, pa je li to tako, nije li to tako. Nego znali su da sve što dolazi iz usta poslanika alejhi salatu vesselam da je to istina. I zato je to ulazilo u njihova srca. Pa se kaže, i zato se kaže, kaže, slušali bi ga, kaže, bili su tako mirni kao da su im na glavama bile ptice. To jeste kao što se čovjek boji da ako pomakne imalo, da će otići ptica odletiti sa njegove glave, tako su isto bili mirni slušajući Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže se nije se na njima vidio osmijeh jedan. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, želeći da ih obraduje, da im ulije nade, kaže wa innakum, ali ste kaže vi, vi pripadate narodu, vi pripadate ummetu, generaciji, u kojoj se nalazi wa innakum lama'a khaliqatayn. Ali kaže vi se nalazite u generaciji i u ummetu, kaže u kojem imaju dva naroda. Ma kanata fi shay'in illa kathrata. Dva naroda koja neće biti ni u čem, a da tu stvar neće umnožiti. Kaže to su narodi Ja'đuđ i Ma'đuđ. Pa se poslanik alejhi salatu vesselam hoće da im kaže da će, da će svaki poslanik ili da će za svaki ummet ovo važiti od 1999. Ali u vaš ummet mimo drugih nevjernika ulazi narod Ja'đuđ i Ma'đuđ. Što znači da će i njih biti dosta ući u tu hiljadu, pa se nadajte da će u toj vašoj hiljadi biti mnogo nevjernika. A da vi kao vjernici da ćete biti te jedinke koje ćete ući u džennet i molimo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da nas od toga učini. I od tih učini. Međutim, također koliko je mnoštvo Ja'đuđa i Ma'đuđa. Također govori hadis koji zabilježi ima Muslim u svom sahihu od Nawas ibn Sama'ana radijallahu ta'ala anhu, u kojem poslanik alihi salatu wasalam govori ovom narodu. Pa kaže, kaže, fayamurru awwaluhum bi buhayra tabariyah. I kaže, proći će pored jezera Tabariyah. To je jedno jezero u današnjoj Palestini. Pa kaže, prvi ljudi, prvi da kažemo saf, Ja'đuđa i Ma'đuđa, prva linija koja prođe pored tog jezera, počeće će da pije iz tog jezera. A oni zadnji koji dođu, reći će, ovdje je nekada bila voda. Oni zadnji koji dođu, reći će ovdje je nekada bila voda. To jeste toliko će biti da će čitavo jezero ispiti. Kako i na koji način, Allah najbolje zna, ali obavještava nas poslanik sallallahu alaihi wa sallam o tome. Dobro, kako će muslimani koji budu u tom vremenu, znači sa njima će biti Isa alaihi salam, kako će se sačuvati od ovog naroda? Uzvišeni Allah
nakon što Isa alejhi selam ubije Dajjala, obavijestit će Isa i reći će mu: sada su izašli moji robovi koje niko ne može da zaustavi. Znači, moji robovi u smislu koje sam stvorio, neko su meni pokorni. A kaže, to je narod Ja'đuđ i Ma'đuđ. Pa kaže, povedi svoj narod, to jest onaj narod koji ti tada i u tom momentu predvodiš, odvedi ih na Sinajsku goru. Tur es-Sina. Sinajska gora je došla, spomenuta je u Kur'anu i sunnetu poslanika alihi salatu wasalam, i to je područje u današnjem Egiptu. I Isa alihi salam i vjernici tog vremena će biti na Sinajskoj gori. I tu će biti zaštićeni od naroda Ja'đuđ i Ma'đuđ, koji neće moći da dođu do njih. Koji neće moći šta? Da dođu do njih. Subhanallah, da Allah sačuva od iskušenja i fitnaluka i dunjaluka. Međutim, njihovo stanje će biti teško. A to je zato što neće imati šta da jedu. Pa kaže poslanik alihi salatu wasalam, i kaže u tom vremenu, kaže glava bika. Znači ovdje misli poslanik alihi salatu wasalam, kad se nešto zakolje, pa ljudi ono, hoćeš uzeti glavu, nećeš uzeti glavu, hoćeš uzeti paču, nećeš uzeti, ono nije bitno. Međutim, kaže glava bika, glava onoga što se zakolje, u tom momentu će biti bolja nego što je danas ljudima 100 dinara. 100 dinara u tom vremenu poslanika alejhi salatu vesselam znači mnogo desetina hiljada maraka. Ljudima će biti bolje nego što je danas ljudima 100.000 dinara. Pa će, kaže, u toj tegobi se obraćat Allahu subhanahu wa ta'ala i tražiće od Allaha da ih sačuva od toga. Pa će uzvišeni Allah dželle šanuhu poslati an-nughaf. Znači to je nešto poput muha koji se vrte oko životinje. Kaže koji će usmrtiti. Znači muhe koji će usmrtiti Ja'đuđa i Ma'đuđa. I kaže, kada Allah dželle šanu pošalje to na Ja'đuđ i Ma'đuđ, kaže, svi će umrijeti ke nafsin wahide. Svi će umrijeti kao jedna duša. To je kao što jedan čovjek umre, tako će u svi u istom momentu umrijeti. Međutim, toliki će ostati smrad poslije njih, da jedva da će ljudi moći da žive od njih. Pa će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala postati ptice, koji će pojesti što je ostalo iza njih i koji će poslati kišu, pa će se očistiti zemlja, kao i postaće čista, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ke zulfa, kaže kao što je ogledalo. Postaće čista kao što je ogledalo. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis koji je zabilježio imam Ahmed u svom Musnedu i Abu Davud u svom Sunenu, od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, kaže: i tako mi onoga učuje ruci moja duša, kaže, životinje koje su na zemlji i u zemlji će se, kaže, od njih nadabljati, od onoga što ostane od njih, i kaže, zahvaljivat će Allahu na njihovo mesu, što je ostalo poslije njih, misli se koliko će ih biti. Uglavnom, ovo je način na koji će Allah Jalešanuhu dati da bude uništen ovaj narod. I zato pogledajte, subhanallah, Allahove vojske. Poslanik alejhi salatu wasalam u hadisu koji je zabilježio imam Buhari u svom sahihu, kaže da Bejtul Ma'mur, a znate, braćo, što je Bejtul Ma'mur? Bejtul Ma'mur je nebeska Kaaba koja se nalazi tačno iznad ove sad Kaabe koja je nama poznata. I kaže se, kada bi pala ta nebeska Kaaba, pala bi tačno na Kaabu, na zemaljsku Kaabu. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, u Bejtul Ma'mur svaki dan uđe 70.000 meleka koji se nikada više u nju ne vraćaju. Svaki dan u Bejtul Ma'mur uđe 70.000 meleka koji u njoj klanjaju i nikada se više ne povrate. Poslanik alejhi salatu wasalam je vidio Džibrila u njegovom pravom obliku. Pa rekao, vidio sam ga sa 600 krila. Kaže, horizont se zatvorio od njegove veličine. I zato uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوْ. A vojske tvojeg gospodara poznaje samo on. Ko? Uzvišeni Allah. I zato zamislite Allahu dželle šanuhu stvorenja. Pogledajte kolika su i kakva su Allahu dželle šanuhu stvorenja, ali ta stvorenja nikada nisu nepokorna uzvišenom Allahu. I zato vjernik osjeti jedan ponos i jednu jačinu, što on pada istom gospodaru koji je stvorio tu veliku vojsku. I zato nemojte da vas dunjalučke sile, sile koje su danas, ljudi koji misle da su uticajni, ljudi koji misle da su jaki, ljudi koji misle da su ovaki, nemojte da vas to iskušenje zavara. Pa da mislite ponos je kod njih. Ili da se ponosite zato što poznajete tog i toga, koji je taki i taki, jer je to samo jedan jednik i miskin. Znači, onaj čovjek koji je u haramu, što je Allah dželle šanuhu zabranio, on je samo jedan miskin. Jer kada vidite, vidjet ćete da je svakome od njih Allah dželle šanuhu dao neku bolest,
dao neku tugu, dao neki bol od kojeg nikako ne mogu da dođu u sebi. On misli da može sve. Da može svaka žena da bude njegova, da svako ovo bude njegovo, da svako ovo bude njegovo, ali Allah dželle šanuhu dadne neku malu bolest na neko malo mjesto i nikako se od nje ne može kutarisati. Sve bi dao što ima da može, ali ne može. Pa pogledajte ovdje, ovaj narod će uništiti muhe. Allah dželle šanuhu će dati da dođe muha, da dođu muhe koji će uništiti. I zato pogledajte čovjeku kada nešto malo upadne u oko, koliki belaj, trljaš, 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 malo nešto, ali na nje lezijet. To je Allahu dželle šanuhu vojska. I zato sam ponos i u Allahu voj subhanahu wa ta'ala vjeri. Zatim poslanik sallallahu alaihi wa sallam nas obavijestio da će Isa alaihi salam na zemlju biti 40 godina i da će umrijeti i da će mu dženazu klanjati muslimani. I da će mu dženazu klanjati muslimani. Jedan broj ulema je spominje, a Allah najbolje zna, spominje predaju od nekih islamskih učenjaka, mada zato nisam naišao na vjerodostojan hadis od poslanika sallallahu alaihi wasallam, da će Isa alaihi salam biti zakopan pored poslanika sallallahu alaihi wasallam. I kažu da uistinu, znači gdje je zakopan poslanika alaihi salatu wasallam, a pored njega Abu Bakr i Omer, da se uistinu nalazi mjesto za jedno. Da se uistinu nalazi mjesto za jedno. Jedan broj islamskih učenjaka kaže da će umrijeti u Medini i da će biti zakopan pored Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Draga braćo, silazak Isa alaihi salam je događaj koji je vezan za akidu, vezan za osnove vjerovanja, za ubjeđenja. Tačnije vezan za islam, imanski šart, vjerovanju sudnji dan. Jer vezano za vjerovanju sudnji dan, također je vezano vjerovanje u predznake sudnjeg dana. Međutim, želim sada da ovdje zajednički napravimo jedan osvrt ili jedan zaključak koji je vezan za ono što smo čuli, što je prethodilo, što je vezano za ovu temu. A to je prije svega da vidimo, kao što je došlo, jer ovo što sam ja sada citirao, kad su pitanju hadisa o dolazku Isa a.s., to je samo jedan mali broj hadisa. Znači, uistinu bi naišli na mnogo još hadisa u kojima se spominje dolazak Isa a.s. I vidjeli ste da su sve to vjerodostojni hadisi, to je zabilježio imam Buhari u svom sahihu, imam Muslim u svom sahihu i drugi sakupljači hadijskih zbirki. Međutim, ali, postoje oni koji negiraju dolazak Isa a.s. I kažu, dolazak Isa a.s. kažu, to nema nikog. Kažu, to je došlo u hadisima, kažu ti hadisu Buhari i Muslimu, znači zadnji hadisu Buhari i Muslimu, kažu, to nije baš nešto jasno, tako da su to odbacili. Naravno, prije da kažemo pojave modernista, a često puta smo spominjali ko su i šta su modernisti, među učenjacima ehli sunnata vel džemata, nikad se nije pojavio niti iko od islamskih učenjaka koji je rekao od učenjaka ehli sunnata vel džemata da neće doći Isa a.s. Kada su se pojavili ovi modernisti, o kojima smo više puta govorili, pojavio se jedan broj također njih koji su rekli također ovo dolazak Isa a.s. nema šanse da to bude. Kako će doći, siće, to, danas živ čovjek neđe na nebesima, kad to ne može da se desi i zato su to negirali. Na veliku žalost, jedan islamski učenjak ovdje s naših prostora, rahmetli profesor Alim Husein Džozo, koji je zaista bio učen čovjek i zaista je imao veliku, da kažemo, pripada mu velika hvala i zahvala na polju širenja islama, jer da kažemo tačnije očuvanje islama na našim prostorima, međutim, u sudbu da kažemo njegovu ljepotu i sve što je dao za islam i muslimani, moramo na neke stvari da ukažemo, pa kažemo da mu se Allah dželešanu smiluje i da mu oprosti, ovoj stvari je pogriješio. Pa je bio prvi na našim prostorima koji je došao sa tom idejom da se Isa a.s. neće vratiti. Pa se neki ljudi poveli i to se također negiramo. Znači još jednom kažemo da taj čovjek, pored svoje učenosti, pored svega onoga što je dao za islam i muslimane, u ovoj stvari je pogriješio. Međutim, čudi me, kažem lično čudi me, kada danas dolaze ljudi u ovom vremenu, da kažemo kada su knjige islamske mnogo pristupačnije i mišljenja islamske uleme nego što je to bilo u vremenu rahmetli profesora Huseina Džoze. Normalno, on je bio čovjek kada je bilo knjiga učio na Azharu. Međutim, tada su knjige još bile u vremenu štampanja, pa se nisu pojavili odgovori onih islamskih učenjaka koji su branili to mišljenje. Međutim, danas, što me najviše začudilo, jesam kad sam naišao na govor jednoga, nije bitno da ga spomenemo ko je i šta je, koji kaže, ovo pitanje silaska Isa alaihi salam je nebitno.
ovo pitanje silaska alejhi selam nije uopšte bitno. Jer kažu da je bitno, Allah bi ga spomenuo u Kur'anu. Ono što je rekao, da mu se Allah smiluje da mu oprosti, da je bitno Allah bi ga spomenuo u Kur'anu, je mnogo gore i teže od samog rezultata, a to je što je negirao Isa alejhi selam. Zato što da je rekao, iz nekih razloga, ne vjerujem da će se Isa alejhi selam pojaviti, rekao bi, dobro, imaš, da kažemo, svaki ima pravo na svoje mišljenje, čak i na svoju zabludu. Međutim, da čovjek kaže, sve što nije spomenuto u Kur'anu nije bitno. La ilaha illallah. Ili Allah Đelešanu u Kur'anu spomenuo pet vakat namaza? Nije. Spomenuo je naredbu namaza. A poslanik alihi salatu wasalam nam je odredio da je pet vakat namaza i koliko svaki namaz ima rekata. Jer u Kur'anu spomenuto zabrana nošenja svile i zlata? Nije. Ali je spomenuo poslanik sallallahu alihi wasallam u svojim hadisima. I tako da kažemo, mogli bi nabrajati do ujutru. I zato kako čovjek, ako je možda i doktor islamskih nauka, može da kaže da je to bitno, Allah bi ga spomenuo u Kur'anu. Prije svega kažem, Allah je spomenuo u Kur'anu. I vidjeli smo ajete za koje islamski mufessiri, komentatori kažu da se odnosi na dolazak Isa a.s. A druga stvar, hadisi koji govore o dolazku Isa a.s., draga braćo, su hadisu Buhari muslimu. I ne možemo sigrati s ovom vjerom. Uzmaš hadise koji ti odgovaraju i koji ti ne odgovaraju, bacaš, odbacivaš i tako dalje. I zato vam kažem, uvijek vam napominjem da je akida i vjerovanje na prvom mjestu. Jer ono kada čovjek u nešto vjeruje, to će ostaviti trage na njegovim djelima. I zato smo vidjeli, kad čovjek vjeruje u sudnji dan, i što više imaš pred sobom prizora i opisa sudnjeg dana, ostavljat će to traga na tvom srcu. Što više imaš prizora pred sobom sudnjeg dana, kabura, manje ćeš imati hrabrosti da potegneš za nekim haramom, da pomisliš da ostaviš namaz, a kamo li neku drugu stvar. Također ono što je bitno, jeste da vidimo da Isa alejhi selam kada dođe, jeste da će suditi, odnosno da će biti na šarijatu, odnosno vjerozakonu, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I zato oni koji su negirali dolazak Isa alejhi selam kažu, ako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posljednji poslanik, kako da dođe poslanik poslije njega? Međutim, kažemo, doće poslanik, to je Isa alejhi selam. Allah će ga poslati sa neba i doći, ali će biti na vjerozakonu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I to ni u kom slučaju se negira. I zato islamski učenjaci kažu, niti u Kur'anu, niti u sunnetu, niti u razumu, ono što upućuje na nemogućnost dolaska Isa alejhi selam. Znači, niti sam je razum. Niti šta? Niti sam je razum. Dobro. Međutim, vidimo, kao što je došlo od Isa poslanika alejhi selam, da Isa alejhi selam kada dođe, iako i neće predvoditi u namazu u smislu imama, ali će i predvoditi u opštem smislu. I zato je zabilježio imam Muslim u svom sahihu od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kako li će biti s vama kada dođe Isa alejhi selam, a imam će vam biti jedan od vas. U drugom rivajetu se kaže, kada dođe Isa alejhi selam, pa će vas on predvoditi. Predvoditi se misli, predvodit će vas uopšte, bit će vam vođa. A imam, jedan od vas će biti, to imam, gdje bit će imam u namazu. Međutim, predvodit će Isa alejhi selam i tada će suditi po Kur'anu i po sunnetu poslanika alejhi salatu wasalam. I zato je došlo u hadisu Buhari i Muslima od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da poslanik alejhi salatu wasalam kaže da Isa alejhi selam kada siđe, kaže, fayaksiru saliba, pa će, kaže, slomiti krst, wa yaqtulu al-khinzir, i kaže, ubit će svinju. Samo malo to. Kaže, ubit će svinju, wa yada'u al-jizya, i ukinut će jizju. Kaže, i bit će imetka toliko da neće imati ko da ga uzme. Jer Allah Đelešanu će dati da će posle Isa alaihi salam, kao što je zabilježio Ebu Sa'id u svom dijelu, Ebu Sa'id, kao što je zabilježio, Šejh Albani je rekao da je hadis vjerodostojan, da je poslanik alaihi salatu wasalam rekao blago ljudima koji će živjeti posle Isa alaihi salam. To će biti ugodan život. Pa kaže poslanik alaihi salatu wasalam, kad bi neki plod bacio na prazno, to jeste na otvoreno, kaže taj plod bi nikao. Međutim, ovdje vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će Isa alejhi selam slomiti krst i ubiti svinju i ukinuti džiziju. To jeste ukinuti u smislu da neće od ljudi prihvatati ništa osim islam. Danas vidimo, a to je nešto zašto danas ljudi, zašto danas zapad optužuje islam i muslimane.
I kaže, vi ste se proširili sabljom. Vi ste se proširili sabljom. Na primjer, kažu, kako je došao Islam u Bosnu? Istina, Islam se proširio sabljom. I zato kad neko ovdje kaže, Islam se nikada nije širio sabljom, dobro, kako je došao u Bosnu? Da li je Mehmed al-Fatih došao sa džihadom i sa sabljom da osvoji ove prostore, mi bi danas možda ovako u crkvi neđe sjedili, slušali liturgije i slušali Svetom Savi i ostalim svjetcima. Međutim, Allah Đelešanuhu je dao ljude, islamske vladare, koji su htjeli da Islam dođe do ljudskih srca. Pa su širili Islam i osvajali, ne u smislu da primore ljude na ulazak u Islam, jer u Islamu nema prisile. Znači, muslimani kada osvoje neko mjesto, kažu ljudima, da su dolazili ovdje kod nas, rekli su, ako je tad bilo mostaraca, rekli smo starcima, hoćete li Islam primiti? Pa vi kažu, hoćemo, alhamdulillah, postajete naša braća muslimani. Ne ste primiti, nije bilo tad mostaraca. Ne ste primiti Islam, u redu ne ste primiti Islam. Niste obavezni, ono, možete da živite i da ostanete na svoj vjer. Bili kršćani, bili židovi. Međutim, davat ćete nešto što se zove džizija. Znači, prihod ćete davati. Znači, isto kao što muslimani daju zekat, daju ovo, vi dajete džiziju. Znači, dajete i da znate da smo mi glavni. I vi idite. Idite u svoje crkve, idite ovo, idite ovo, idite ovo. Međutim, mi tu vladamo. E onda, ko hoće da uđe u Islam dobrovoljno, niko nema pravo da ga zaustavi. Ko hoće onda da uđe u Islam, niko nema pravo dobrovoljno da ga zaustavi. Međutim, za razliku, pogledajte licemjerstvo zapada. Dok je zapad gdje je god dolazio, ljudi su nasilu morali da se prekrste. Kada je crkva ušla na područje današnje Španije, muslimani koji su tamo bili nisu imali pravo da ostanu na svom islamu. Dok su židovi iz Španije bježali u muslimanske države, u muslimanske zemlje. Nisu imali pravo da ostane. I zato je bilo ljudi koji su čuvali, nakon ulaska kršćana u Španiju današnju, koji su čuvali islam tajno čak i od svoje djece. I zato danas kada čitate o ljudima iz Španije koji su prešli na islam, ima njih koji kada su upoznali islam, i upoznali abdest, kažu, mi se sjećamo, kaže, naših deda i nena, kaže da su se tako prali. I čudili smo se što se tako peru usta, nos, pa ruke, ovo, pa peru nos. Kaže, čudili smo, oni su govorili, eto, tako se peru. Onda smo, kaže, saznali da su stvari čuvali svoj abdest, da su čak i od svoje djece koliki je bio strah. Da su čak i od svoje djece klili. Islam da Allah Đelešanu sačuva otok straha. Međutim, dok za razliku u muslimanskim državama, koje god htio da sačuva svoju vjeru, mogu je da sačuva, da nosi svoju odjeću, mogu je da sačuva. I zato vidite mudrost propisivanja džihada na Allahovom putu i da to nije ubijanje, klanje kao što neko misli, kao što neko hoće da dokaže, nego je da to samo da je širenje Allahove Đelešanuhu vjere. Dok danas vidite, koliko puta ćete vidjeti da neki mladić, da neki čovjek hoće da uđe u Islam, međutim da mu drugi brani, silom mu brani. Međutim, Allahova vjera kada uđe u nečije srce, znači nema to da se čovjek sigira i da se tu čovjek brini. I zato Allah Đelešanuhu u Kur'anu navodi primjer. U suri Tahrim navodi primjer žene Faraona. Subhana, najveća silađija, najveći tagut, najveći nevjernik, najveći nepravedni vladar u istoriji čovečanstva. Faraon, Allah Đelešanu dadne da njegova žena u njegovoj kući na njegovim očima povjeru Allah Đelešanu. I da je sve to Faraonovo strah, ovo ono nije moglo natjerat da ostavi Allahu subhanahu wa ta'ala. Ja, a bila je žena. I pogledajte, subhanallah, kako Allah Đelešanu ženu u Kur'anu spominje sa jednom takvom jačinom imana. Zamislite vi sada, koji ste većina muškarci, mladi, jaki. Ni blizu, ni 1% niste na iskušenjima. Da kažem, nismo na iskušenjima kao što je bila žena Faraona. Ni 1%. Bila je žena. Ali Faraon, uz kojeg je bila najveći silni kroz istoriju čovečanstva, nije odvratio od Allahove Đelešanu vjere zato što je ta iman ušao u srce. I nije se žalila na svoja iskušenja, nego je govorila, gospodaru, sagradi mi kuću u džennetu. Nego je to govorila. I zašto danas mi ovako jaki, mladi, najveće nam iskušenje, neko nam kaže, ma šta ćeš bolat? Gdje ćeš bolit u džamiju? Gdje ćeš s onim što planjaju? Gdje ćeš ovo? Gdje ćeš ovo? Pa tebi, aaa, ko da čita dunjak sli. Ko se je to rodio koji ljudima, što kaže naš narod, ugodio?
Nikada niko. Baz će govoriti video ga ovaki, ovaj neki, ovaj. Pa zar uzviš jednog Allaha subhanahu wa ta'ala da ostaviš Allahu jalla šanuhu vjeru. Sunnet poslanika alaihi salatu wasalam. Poslanik alaihi salatu wasalam za dva rekata sabaha. Sunneta sabaha. Oni pohvali. Kaže dva rekata sunneta sabaha i kaže bolje od dunjalka ono što je na njemu. Ona dva rekata koja klanjaš sunneta sabaha, ne farza. Sunneta je bolje od dunjaluka i sve što je na njemu. Jer oni ljudi koji imaju dunjaluk, čitava rahatluka, nemaju sebi dali da osjeti onaj rahatluk koji ja i ti osjetim u svom namazu. I zato dolazi Isa a.s., draga braćo, pa će slomiti krst, ubit će svinju, u smislu kazat će da to nikakve veze nema sa onim u što je on pozivao. Jer je on pozivao u Allaha Đalešanu jednog jedinog. I on je nagovijestio dolazak Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Kao što smo rekli na početku, da će biti najveći dokaz protiv kršćana na sudnjem danu. Da će biti najveći dokaz protiv kršćana na sudnjem danu. I zato ako nekada budeš u prilici da pričaš, da raspravljaš sa kršćanom, recimo, pogledaj kako muslimani govore o Isau alaihi salam. Pogledaj kako govore o njegovoj majici. Za ne govore sve najljepše i sve najbolje. Za sve te ono upućuje da je izvor svih poslanika, da je to jedan izvor, da je to da su od Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, hoću samo ovdje nakratko da se zadržimo jedne stvari. Jer mislim da je veoma bitna. A to je da smo vidjeli, draga braćo, da nam Allah dželešanu u Kur'anu mnogo spominje kršćane i židove. U samoj Fatihi, bez kojih nema namaza, Allah Đelešanu kaže, naređuje nam da kažemo, uputi nas na pravi put, ihdine sirat al-mustaqim, sirat al-ladhina na'amta alihim. Uputi nas na pravi put, na put onih kojima si darovao svoje blagodati, a ne na put na onih koji su šta? Na koje si se nasrdio i one koji su zavutali. Poslanik alihi salatu wasalam je pojasnio da su oni al-maghdubi alihim, na koje se Allah Đelešanu nasrdio da su to ko židovi, a da su oni koji su zalutali da su to kršćani. Zato je osobina židova da su sačuvali mnogo više nego kršćani autentično svoje vjere. U smislu ubjeđenja. I zato ćete vidjeti danas, vjerovali ne, da ima židova koji se drže vjere, znači nekim stvarima oni svog judaizma kada govore kao da mi govorimo o svom islamu. I vidjet ćete, znači naći ćete da neki od njih obavljaju molitvu i namaz da padaju na seđdu. Kao što to mi činimo. Međutim, problem je kod židova zato što su oholi, ponosni na svoje i neće svoje nikako da ostavi. Međutim, o tome je baška priča. Međutim, kada nam Allah Đelešanu govori o kršćanima, kaže da su oni zalutali, to jeste da su neznanju, da ne znaju što je pravi put, da su toliko svoju vjeru iskrivili, da ama baš skoro nikako nema ti ostataka vjere istine kod današnjih kršćana. Odnosno što od vremena poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zato što su se među njima pojavljivali pojedinci ili grupe koji su na svoj način poimali vjeru, to ljude primoravali i ljude tako počeli da vjeruju. I zato vidite one njihove koncile koje su imali. Na ovom odlučeno, sad ćemo tako vjerovati. Na ovom sad ćemo tako, dok na kraju nisu odlučili da vjeruju u trojstvo, u tri Boga. Prije toga bile rekli vjerom jednog Boga, posle toga sastanak, ušte sad vjerujemo, kažu u tri Boga, dobro vjerujemo sad u tri Boga. Znači tako lahko su mijenjali i promijenili svoju vjeru. I onda zato znate da kogod nije htio da to povjeruje, jer to mišljenje prihvatilo tada Rimsko carstvo, da je bivo ubijen ili proganjan ili tako dalje. Međutim, zašto nama Allah Đalešanuhu govori toliko o kršćanima i židovima? Mi koji znamo, draga braćo, govori nas. Prije svega, da nas ne ufati oholost. Da nas ne ufati ono neko ja, pa da ne prihvatim istinu. I drugo, da čuvamo izvor, autentičnost svoje vjere, ili to kako se kod nas kaže, da čuvamo sunnet, da se borimo protiv novotarija. I zato hvala Allahu Đalešanuhu, pa je odlika ove vjere, što je Allah Đalešanuhu dao učenjake i ulemu, koji čuvaju Kur'an i sunnet onako kako su objavljeni. Pa kao što se nije, kao što je sačuvan Kur'an u njegovom izgovoru i 1500 godina, jel se jedno slovo, jedno hareket promijenio? Nije se promijenio. Jel se
Je li sačuvano i značenje? Sačuvano je značenje. S tim što ljudi ponekad iz ovog ili onog razloga odbijaju da prihvate to značenje. I zato pogledajte, hoću da vam kažem. Da islamski učenjaci kada govore o novotarijama i opasnosti na novotarije, govore iz razloga da budemo svjesni i da moramo da sačuvamo Kur'an i sunnet onakvi kakvi oni jesu. To jeste da i praktikujemo onakvi kakvi oni jesu. Allah Đelešanu je sačuvao do sudnjeg dana ili do vremena određenog će biti sačuvan onako kako je objavljeno. Ali da mi ne bi zapali u razne sekte, razne pravce, moramo da vodimo računa o tome. Jer je poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovijestio šta? Da će se ovaj narod podijeliti. I da će biti jedna skupina samo koja će biti na Kur'anu i na sunnetu Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam. I zato alhamdulillah pogledajte kroz historiju. Kada se pojavi neka novotarija, uđe na ova ili na ona vrata, dođu islamski učenjaci i kažu ne može to tako. I nije to tako. Pa makar da to bilo na štetu, pod navodnicima, života ili časti islamskih učenjaka, oni to brani. Pa imam Ahmed zatvaran, udaran, radi čega? Kada se pojavila sekta koji su zvali Mu'tezile. Draga braću, tako i danas u ovom vremenu. Moramo da vodimo računa o tome. Jer ima ljudi koji kažu, kad kažeš novotarija, kažeš ovo, ma daj nemoj pretjerivati. Daj nemoj pretjerivati. Daj nemoj pretjerivati. Nemoj pretjerivati. I onda dođeš u priliku da vidiš, to što sam imao priliku da vidim, prije dan, dva, tam jedan brat poslao slike sa jedne ceremonije. Ovdje smo govorili, prethodno bili o sufijama, o dervišima, i govorili smo da ima i ovaki onaki, međutim oni najgori. Znači, ceremonija je jedna gdje dolazi i ulazi njihov šejh, a ovako oni s desne i s lijeve strane poredani i oba dva safa na seđdu pala. Oba dva safa pala na seđdu pred tim šejhom. Danas u našem vremenu, znači nije to bilo nekada, ja pričam sa jednim od njih, kaže on meni šta je problem, kaže ovo meni. Kaže on meni dalje, kaže problem je što tvoj mali razum, znači moj mali razum, kaže ne može da pojmi to. I kaže ne može da pojmi to da oni u stvari padaju na seđdu i zahvalnosti što im je podario tog šeha. Kako je to sad veze ima, kako je to sad? Padaju za, kome padaju, padaju na seđdu šejhu. Onda kas imaju padaju jedni drugima na seđdu. Draga braćo, kad bi se vratili na sve islamske pravne škole, na sve mezhebe, vidjeli bi da kažu da je seđda nekom drugom mimo Allaha Đalešanu kufr, nevjerstvo i širk. Bilo iz poštovanja, ili ne iz poštovanja, to je širk i kufr. I zato je poslanik alejhi salatu vesselam zabranio da čovjek prilikom pozdrava da se nakloni. Znači samo da ovako učiniš ili nekako prilikom pozdrava, poslanik alejhi salatu vesselam je zabranio. Međutim, ja da nisam vidio ovo svojim očima, ja ne bih vjerovao, ja bih rekao onome koji mi je to rekao da laže. Međutim, kaže vam, pogledajte također druge stvari. Pogledajte kako ljudi prave ceremonije da bi, tako da kažemo, udovoljili ljudima koji su oko nas, koji nisu na vjeri. I mi mislimo, i neki ljudi misle, da ljudi koji se drže vjere, da moraju da udovolje oni ljudima koji su oko nas, koji nisu na vjeri. Da bi nam oni rekli kako ste fini, kako ste ovakvi. U redu, mi imamo, nema morala i ahlaka kao što je to islamski moral. I prema komši, i prema ovome, i prema ovome, i prema ovome, i prema sve. Međutim, kad neko neće, kad neko ne voli muslimane, to je njegov problem. I zato vidite danas, kažu, slavljenje hijđarske godine. Znači, evo, mi imamo hijđarsku godinu, mi imamo uistinu hijđarsku godinu. Omer ibn Khattab je postavio datum hijđarske godine, da mi znamo svoje računanje vremena. Međutim, slavljenje hijđarske godine, nikada se kroz istoriju islama nije slavilo. Došli sada ljudi, došli pametni, da kažu, sada ćemo slaviti. Na našim prostorima muslimani živjeli stotinama godina, više od 1000 godina, nikad im nije palo na pamet slavljenje hidžretske godine sad. Pa onda ne samo tu, onda ste mogli da vidite, da čitati, kažu, ima sada, zove se djedo hidžer. Zove se kako djedo hidžer? Što je djedo hidžer? To je da mraz muslimanski. I onda su negdje u nekim džematima, u nekim selima prave, dolazi ovako neko veliko auto, okićeno i na njemu oko djedo, bradu ima, e sad je, nije ona, kako se kaže, ona šubara, nego je sada bijela kapica, to je djedo hidžer koji djeci daje paketiće. Dalje, kažu slavljenje Isaije. Slušajte vam, Allah mi ovo stvari nisu smiješne, Allah vas nagradio. Ovo je žalostno, ovo je vezano za vjeru. Kažu slavljenje Isaije. Što je sad Isaija? Kažu, okupimo se prije 12 sati i zikrimo 31. decembra. Znači, ovi vamo slavljenje
novu godinu, kaže, mi ćemo tada spominjati, zikriti Allaha Đalešanu i govorit ćemo Isao alaihi salam. Znači, misleći da oni slave novu godinu u smislu rođenja Isa ili nešto tako. Pa kažu, ima slavljenje Isa i je. Sad dođeš, ne dješ ta Isa i je. Znači, da si hafiz, ne znam čega, da si hafiz svih hadisa, nigde nikada nis mogao da nađeš na Isaiju. Isa i je slavljenje, znači muslimansko slavljenje ove njihove nove godine. Znači, pogledajte kako šeitan prilazi ljudima, Allahu, draga moja braćo, Allahovi robovi, kako šeitan prilazi ljudima da ljudi ostave sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. I zato islamski učenjaci kada govore o novotarima, znači u toj stvari ne pretjeruju. Jer je to način da sačuvaš da tvoje držanje Kur'ana i sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bude onako kako je bilo u vremenu ashaba. I onako kako je vjera objavljena. Ne onako kako ja hoću da sigram sada sa vjerom. Jer smo to koliko puta rekli da ima ljudi koji dođe na poziciju, vjersku poziciju, ili ovoga ili onoga, u smislu da bude štambil nekome koji zna njega. Pa ovaj hoće ovako mišljenje, mora tako mišljenje da oštambilja. Kaže, jes može. Jer ovaj koji zna njega, on hoće, na primjer, da slavi i kaže, deda nam jednu fetvu za deda mraza. On kaže, sad je dedo iđer. Deda nam jednu fetvu za ovom samo štambilja. I tako ljudi, tako da kažemo, mijenjaju, ali alhamdulillah, sa islamom se ne može desiti što se je desilo sa kršćanstvom. Međutim, može se desiti sa pojedincima samo. Da odu u svom praktikovanju i da praktikuju nešto drugo, a nešto izvorna vjera. I zato pogledajte. Kažem vam, znači dokle to vodi. Još jednom vam kažem za kraj da nisam to vidio svojim očima, ne bi povjerovao. I da nisam čuo, ne bi povjerovao u zaslijepenost ljudi. A to je kada kaže čovjek, kaže, šta ti vidiš lošo? Ja kažem, brate, dovedi kršćanina, židova, budistu, ateistu. I upitaj ga, jesu li ovo ljudi muslimani? A ti kaže, taj čovjek, da su to muslimani, koji čine seđu jedni drugima, koji čine seđu nekome od njih, ja kažem da su muslimani. Međutim, koji god čovjek zna i od islama, zna da muslimani samo klanjaju uzvišenom Allahu. Da imaju prema Kabi da se okreću, klanjaju se Allahom, ali se okrenu prema Kabi. I danas dođe čovjek sa 5 vakat namaza. Kaže, šta je problem? Šta je problem u tome? La hawla wa la quwwata illa billah. I zato da nas Allah jalla šanuhu učini. I zato, draga braćo, omladina, Allah vam podari da volite Islam. Da Allah jalla šanuhu poveća našu ljubav prema Allahu i poslaniku. I prema držanju za uzvišenu vjeru. Jer smo vidjeli da je ovo vjera istine. I da uputi što veći broj ljudi. Da ih uputi na vjeru istine. Ali da ljubomorno čuvamo tu vjeru. Da čuvamo Kur'an i sunnet Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I da ljudima pojašnjavamo. Jer još jednom kažemo. I to zapamtite. I pamtite. I drugima prenosite. Ovo je Allahova vjera. Islam je Allahova vjera. Nija niti nemam pravo da govorimo tu po svom znanju. Nego je samo znanje. Kaže Allah. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Molim uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala da nas smile. Da nam oprosti. I sa ovim smo završili. Sa događajima koji će se desiti pred sudnji dan, kažemo, bitnost je toga da znamo koje će se stvari desiti, što nas obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a u sljedećem predavanju, inshallah taala, vraćamo se na tumačenje ajeta iz sure Al-Kahf. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah li wa lakum fastaghfiru. Jak smo malo dužili, halalte.